Regulatorno tijelo za elektronske medije nedavno je donijelo preporuke komercijalnim pružaocima medijskih usluga o načinu ponašanja tokom izborne kampanje u susret predstojećim izborima zakazanim za 3. april. Naša televizija u skladu sa pomenutim preporukama na danas održanoj sjednici redakcije usvojila je niz zaključaka koji se odnose na prilagođavanje programske šeme preporukama REM-a, a sve u cilju objektivnog, tačnog i istinitog izvještavanja građana o svim aktivnostima političkih aktera tokom izborne kampanje. Izborna kampanja već je krenula, a političke partije koje će učestvovati na predstojećim izborima krenule su i sa predizbornim aktivnostima. Obzirom da će učešće na predstojećim parlamentarnim i predsjedničkim izborima u aprilu uzeti i političke stranke iz Sandžaka, naša televizija prilagodit će svoj program i aktivnosti preporukama Regulatornog tijela za elektronske medije o načinu ponašanja tokom izborne kampanje. Na sjednici redakcijskog odbora naše televizije donijeto je nekoliko zaključaka ovim povodom. Svi politički subjekti koji učestvuju na predstojećim izborima bit će u programu naše televizije zastupljeni bez diskriminacije, imajući u vidu značaj političkih stranaka i kandidata, odnosno značaj događaja u kojima oni učestvuju. U informativnim emisijama obezbijedit ćemo ravnopravnost i uravnoteženost političkih subjekata, posebno podnosilaca izbornih lista i kandidata, poštujući pravila profesionalizma, objektivnosti i novinarske etike. Sve političke partije u Sandžaku koje će učestvovati na predstojećim izborima imaće na našoj televiziji po jedan 20-minutni termin, potpuno besplatno, u kojem će moći da predstave svoje programe i stavove. Pored toga, svaki dalji oblik političkog oglašavanja i marketinga u našem programu biće moguć u skladu sa tarifom za političko oglašavanje, koja će biti javno objavljena na našem sajtu s razmjerno iskazanoj zainteresovanosti političkih aktera. Pozivamo sve učesnike na predstojećim izborima da nas blagovremeno obavijeste o svim događajima, poput konferencija za medije, saopštenja za javnost, stranačkih skupova, okruglih stolova, panela ili susreta sa građanima, i to putem naše mail adrese redakcija@pester.tv, na brojeve telefona 020-811-103 redakcija, 064-88-91-599 direktor i 064-88-91-777 urednik ili putem naloga na društvenim mrežama Facebook i Instagram. Pozive za učešće u emisijama koje će biti posvećene predstojećim izborima, intervjuima, duelima i sučeljavanjima političara blagovremeno ćemo upućivati svim strankama i o svemu izvještavati gledaoce. Na kraju, apelujemo na političare da se odazivaju na pozive za učešće u emisijama i podsjećamo ih da će privremeno nadzorno tijelo za medije tokom predizborne kampanje pratiti evidenciju i poziva za gostovanje političarima u televizijskim emisijama koje su oni odbili. Svim političkim strankama koje učestvuju na predstojećim izborima želimo fer i korektnu kampanju. Redakcija Pešter televizije.